Američki predsjednik Donald Trump najavio je veliki protest u Vašingtonu pod motom Zaustavite krađu. Trump je na svom Twitter profilu najavio da će se veliki protest održati u Vašingtonu 6. januara, na dan kada američki kongres treba da verifikuje rezultate predsjedničkih izbora. Trump pokušava da ospori izbore Joe Bidena za predsjednika SAD, tvrdeći da je bilo brojnih izbornih nepravilnosti na američkim predsjedničkim izborima. Oba doma Kongresa i Senat i predstavnički dom na zajedničkoj sednici 6. januara treba da razmotre rezultate elektorskog koleđa koji je odlučio da je Biden pobednik izbora. Kako se navodi u organizaciji protesta koji će biti održan 6. januara, demokrate pokušavaju da anuliraju glasove republikanaca, a na američkom narodu je da to zaustavi, te će zbog toga zajedno sa predsjednikom Trumpom učiniti sve što je potrebno da se očuva integritet izbora u korist nacije. Nekoliko mitinga podrške Donaldu Trumpu već je održano u Vašingtonu, a na nekima je od njih bilo i ozbiljnih incidenata pristalica i protivnika američkog predsjednika.